Dobro večer, gledate Dnevnik ovog kanala. Ja sam Kenan Ćosić, a od večeras naš Dnevnik, za sada utorkom i srijedom, možete pratiti i na znakovnom jeziku uz tumača Almu Mujanović. Evo što izdvajamo. Iz Evropske unije ponovili BH zvaničnicima, novac iz plana rasta samo uz reforme. Prva tranša čeka usvajanje budžeta BiH. BiH bliža ekonomiji i društvu Evropske unije, program posebno značajan za mala i srednja preduzeća. Novi masakar u Gazi, stradali u zoni koju je Izrael proglasio sigurnom. Bosna i Hercegovina mora isporučiti ono što se traži, a vrata Evropske unije će ostati otvorena. Glavna je poruka Evropskog komesara za proširenje Olivera Varhelija tokom posjete Sarajevu. Razgovarao je sa svim političkim liderima, ko predsjedavao političkim forumom i objasnio da bez reformi nema napretka, a bez napretka nema ni novca od Evropske unije. Sa sastanka s visokim predstavnikom je poručeno da političke prepirke i retorika podjela nikome ne pogoduju. Blokade, nerad, neozbiljnost BH vlasti usporava evropski put Bosne i Hercegovine. Ista meta, isto odstojanje. Dnevno-politička prepucavanja u Bosni i Hercegovini uvijek su ispred konkretnog rada i posla na koji su se predstavnici vlasti obavezali. Imamo obvezu u ovom trenutku imenovati glavnog pregovarača i dva zamjenika, kako zbog ustavne strukture same Bosne i Hercegovine, tako i zbog posla koji zapravo predstoji kod nas. Također nam preostaje i obveza da imenujemo i pregovarački tim, odnosno tim za pregovaranje. Sve su to zapravo aktivnosti koje zahtijevaju od nas dijalog, razgovor i donošenje određenih odluka. Bosna i Hercegovina treba preći na sljedeći korak. Svi trebaju raditi i u Mostaru, i u Sarajevu i u Banja Luci. Trebaju se ispuniti uslovi za plan rasta, rekao je Varhelji. Kaže da je sada vrijeme da se ispuni ono što je obećano. Ambicije su visoke i jasno je koja četiri zakona Bosna i Hercegovina mora usvojiti. Zakon o sudovima, izmjene i dopune zakona o VSTV-u, zakon o zaštiti ličnih podataka i zakon o graničnoj kontroli. To su koraci koji su nam potrebni da bismo napravili iskorak i išli u sljedeću fazu. A naredna faza je odobrenje pregovaračkog okvira od strane vijeća koji je zapravo prvi korak u otvaranju pregovora. Osnova za bilo kakav posao je usvajanje budžeta. To su potvrdili ministar komunikacija i prometa te šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Ostalih pet zemalja Zapadnog Balkana je već dio programa. Bosna i Hercegovina je blizu. Međutim, potrebno je da Bosna i Hercegovina uloži dodatne napore kako bi bila dio programa plana rasta. Treba da se usvoji budžet, bez njega neće biti plana rasta. Ali ne samo plana rasta, bez njega nema normalnog funkcionisanja 75 državnih ustanova koje bi bilo. Znači, za normalno funkcionisanje države ne bi trebali da postoji nikakvi preduslovi ili uslovljavanja od bilo koga da bi se donio budžet. Ja mislim da budžet treba donijeti juče i ne znam zašto to nismo uradili. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik smatra da je Varhelji nesumnjivo zaslužan što je Bosna i Hercegovina dobila status pregovarača, dodajući da su neki zvaničnici poput ambasadora SAD-a u Bosni i Hercegovini učinili sve da zaustave evropski put i usložne ga. Lider NIP-a Elmedin Konaković kaže da Bosna i Hercegovina ne smije prokockati ovu šansu, a da kompleksno političko uređenje provocira unutrašnje nesuglasice. Pravni stručnjak Enver Išerić smatra da sve u Bosni i Hercegovini što se dešava malo ima veze sa pravom, a previše veze sa politikom. Vlast Bosne i Hercegovine moraju ispunjavati ono na što su se obavezale, moraju ispuniti 14 prioriteta, moraju praktično ispuniti sve one obaveze koje su preuzeli prilikom i koje su dobili prilikom otvaranja pregovora sa Evropskom unijom. To su praktično i pravna i politička pitanja. Ovo što je poručeno predstavnicima vlasti Bosne i Hercegovine da moraju zajedno raditi, mislim, i nema drugog načina nego da se radi zajedno, ali je pogrešno po mom mišljenju ako se tu misli na nekakve tri strane, nekakva tri konstitutivna naroda. Mi smo stvari u Bosni i Hercegovini okrenuli potpuno naopako. Analitičar inicijative za evropsku stabilnost Adi Ćerimagić smatra da političari u Bosni i Hercegovini ne poznaju sistem funkcionisanja pregovaranja sa Evropskom unijom. Također čuli smo i da za razliku od drugih zemalja koje su bile u procesu od Bosne i Hercegovine se očekuje i imenovanje glavnog pregovarača, odnosno strukture pregovaračke prije održavanja prve međuvladine konferencije, što već vidimo po komentarima
političara u Bosni i Hercegovini u stvari će biti određeni izazov, jer postoje zahtjevi za rotirajućim zamjenicima glavnog pregovarača, čime se u stvari pokazuje da politika u Bosni i Hercegovini još uvijek tačno baš i ne razumije o čemu se radi kod pregovora o članstvu u Europskoj uniji. Ništa novo od Europske unije, ali ništa novo ni od političara u Bosni i Hercegovini. I dalje stojimo, pomaka nema. Na djelu ista priča, očigledno bez posljedica. U organizaciji Westminster fondacije za demokratiju i britanske ambasade u Bosni i Hercegovini prezentovan je analitički izvještaj o uticaju zapaljive političke retorike na investicione odluke u našoj zemlji. Istaknuto je da razgovori sa stranim investitorima u Bosni i Hercegovini pokazuju višestruki uticaj zapaljive retorike i političke nestabilnosti na investicijsku klimu. Kraljevstva je predana pružanje podrške Bosni i Hercegovini na njenom putu ka ekonomskoj sigurnosti i punoj integraciji u euroatlantske strukture. Stabilno političko okruženje i rastuća ekonomija kojom se odgovorno upravlja su krucijalni za postizanje ovog cilja. To je cilj našeg sveobuhvatnog projekta sa Westminster fondacijom za demokratiju. Ovim aktivnostima želimo da pomognemo smanjenju nivoa retorike podjela i govora mržnje. Zapaljiva politička retorika i govor mržnje prvo šteti imidžu zemlje, generalno percepciji zemlje u ekonomskom smislu riječi, udaljava nas naravno od evropskih vrijednosti, svakako je to dokaz jedne anomalije kad govorimo o generalnoj retorici. Nadalje, smanjuje ukupnu ekonomsku aktivnost, posebno utječući na investicije, kako domaće, tako i strane. Nažalost, pominjem Bosna i Hercegovina je dobar primjer, jer smo imali i posebno u određenim periodima, naročito u posljednje dvije do tri godine, kako se intenzivirala zapaljiva politička retorika i posebno govor mržnje u posljednjih nekoliko mjeseci. Imali smo i konkretne poteze obustavljanja investicione aktivnosti, povlačenja, najave ne reinvestiranja. Ne postoji, ja mislim, izvještaj na svijetu, niti ekonomista koji će vam reći da zapaljiva politička retorika djeluje pozitivno na ekonomski razvoj. Dakle, zapaljiva politička retorika, nestabilnost, doprinosi lošijem planiranju, uzrokuje manje investicije, kako domaće, tako od strane, posebno iz aspekta prenosa tehnologije koja nam je opet nužna za proizvode sa većom dodanom vrijednosti. I sve to na kraju utječe na životni standard građana, na plate, na penzije. Direktor Memorijalnog centra Srebrenica Emir Suljagić prijavio je da je dobio ozbiljne prijetnje od Hamzije Fejzića i Fejziću bliskih ljudi. Sve je prijavio nadležnim organima. 8. aprila štićena ličnost Emir Suljagić upoznao nas je da je oko 12 sati 20 minuta putem telefonske linije vodio razgovor, te da je došlo do rasprave i verbalnog sukoba između njega i Hamdije Fejzića, tokom kojeg je Suljagiću Fejzić opsovao majku, te nastavio sa uvredama i prijetnjama. Suljagić je skrenuo pažnju da ima informaciju da Fejzić nosi naoružanje, te da je sklon verbalnim i fizičkim okršajima, navedeno je u službenoj zabilješci Direkcije za koordinaciju. Suljagić je poručio da je primio ozbiljne prijetnje od Fejzića, koji je predsjednik Upravnog odbora Memorijalnog centra, te da očekuje da Fejzić bude uklonjen sa te pozicije. Da bi istraga koja je u ovom trenutku rezultirala trojicom... Bosna i Hercegovina je prekrasna zemlja koja ima kulturno-historijske spomenike, ali isto tako ima brojne dvorane za poslovne susrete. Poslovni turisti troše 3 puta više od turista koji dolaze na odbor. Neophodno je raditi na marketingu i brendiranju onoga što Sarajevo i Bosna i Hercegovina nude poslovnim gostima. Poručeno je na panel diskusiji Razvoj poslovnog turizma u Bosni i Hercegovini, potencijali i prilike. Organizatori skupa su Turistička zajednica kantona Sarajevo i poslovni portal poslovniturizam.ba.
trenutno najperspektivnijih dijelova turizma i onoga što Sarajevo nudi. Taj dio, mi kad uzmemo podatke od hotela i boravka u hotelima, vidit ćemo da veliki dio ljudi, posjetilaca koji dolaze, dolaze zbog posla u Sarajevo, bilo koje razine posla, da li je to konferencija, da li je to neki summit, možda je neko i u sportskom smislu druženje, ali ovo poslovni dio. Čak mi smo sad u fazi da Sarajevo nema i u deficitu je sa kongresnim centrima. Turisti koji dolaze ovdje, dolaze većinom na odmor. Ono što je nama u fokusu, fokus je dovesti više poslovnih evenata. Potpisivanjem sporazuma Digitalna Evropa, naša zemlja se približila ekonomiji i društvu Evropske unije i ostvarit će korist od evropskih tehnoloških sposobnosti. Ovaj program posebno je značajan za mala i srednja preduzeća koja će moći prijaviti se na otvorene pozive u okviru ovog programa sa ukupnim budžetom od 7,5 milijardi eura do 2027. godine. Edin Forto digitalnom olovkom iz više pokušaja potpisao je sporazum, koji je i ranije potpisao običnom olovkom. Na taj način Bosna i Hercegovina nakon svih ostalih u regionu zakoračila je u digitalno doba. Mi smo srušili rekord u brzini koliko smo brzo ispregovarali to. Za 4 mjeseca niko nije tako brzo to uradio. Jedini razlog zašto je išlo tako brzo je što je napokon pokazana volja sa nivoa vijeća ministara da Bosna i Hercegovina pristupi programu koji može otvoriti privatnom sektoru, istraživačkim, naučno-istraživačkim institucijama, univerzitetima, hubovima koji su sada, to je kao riječ godine hub, sve ono što svi koji su širom Evrope i sad širom regije pristupaju ovim bespovratnim sredstvima, napokon to mogu raditi svi iz Bosne i Hercegovine. It's not only about machines. Nije to samo vještačka inteligencija, nisu to samo mašine i uređaji, već je svakako značajna i treća komponenta vještina ljudskih resursa, odnosno unapređenje vještina same populacije u digitalnom smislu i jednako tako unapređenje javnog sektora kroz digitalizaciju. To je svakako dio gdje ima jako puno da se uradi. Projekat je zapravo počeo 2021. godine uspostavom 4 digitalna huba, odnosno centra koji pomažu u digitalnoj transformaciji. The focus for our project was always to introduce. Fokus našeg projekta je bio podizanje svijesti malih i srednjih preduzeća, pa smo u okviru toga imali obuku za više od 700 kompanija, odnosno više od 90 kompanija je koristilo usluge ovih hubova kako bi postali više digitalni. Projekat Digitalna Evropa planiran je do 2027. godine, a ukupni budžet na raspolaganju za kompanije i institucije je 7,5 milijardi eura. Nakon hapšenja i pretresa provedenih na više lokacija na području Lukavca i Tuzle, SIPA je predala tužilaštvu Bosne i Hercegovine osumnjičenog Muriza Bešlagića sa područja Lukavca, rođenog 1977. godine. Osumnjičeni je pod istragom tužilaštva BiH u okviru predmeta sa dokazima iz Sky i Anom aplikacija i sumnjiči se da je u okviru organizovane kriminalne grupe bio zadužen za unos na područje BiH gotovog novca porijeklom iz kriminalnih aktivnosti i neovlaštenog prometa opojnim drogama. Prikupljeni su dokazi da je unio u BiH najmanje 1,5 milijuna eura iz zemalja Zapadne Europe. Novac je ulagan u privredno poslovanje u preduzećima, čiji su vlasnici drugi pripadnici organizovane grupe. U okviru akcije Plaza na području Lukavca realizovani su pretresi na 5 lokacija te pretres sefa u jednoj banci u Tuzli. Opštinski štab za vanredne situacije proglasio je vanrednu situaciju na cijelom području Modriče nakon nevremena koje je pričinilo veliku materijalnu štetu. Prema procjenama, šteta je izuzetno velika na objektima, saobraćajnim komunikacijama, vozilima, a posebno je vidljiva na poljoprivrednim površinama.
Naloženo je civilnoj zaštiti opštine da pribavi izvještaj o djelovanju protivgradne zaštite te o najavama olujnog nevremena, a bit će formirana i komisija za procjenu štete te šalter gdje stanovništvo može prijavljivati nastalu štetu. Bez kiše, bez išta, nije bilo ni vetra. Počeo udara u me, asfaltiran ispred kuće. To udara, ja odem tam, sve sam snimio. 10 minuta, ja ne pamtim, 70 godina će mi sada. Ne pamtim nikada je 10 minuta, nije on bio krupan toliko. Ali lopatom smo ga mogli grabiti. Lopatom, ne znam, sam mi od toga živimo, pomažemo djecu, pomažemo unučad. Uložili smo trud, uložili smo snagu. E sada, ako ne bude kakve pomoći, ne znam ja, šta ćemo. Nije to samo u mene, nego čitav, ja pratim, čitav ovaj kraj, čitav region, nastradali smo jučer. Bivši glavni državni tužilac Goran Salihović preminuo je u 65. godini. Rođen je u Tuzli 1959. a diplomirao je na Pravnom fakultetu u Sarajevu. Radio je kao sudija i predsjednik Općinskog suda Lukavac, zatim u Višem sudu za prekršaj i Općinskom sudu za prekršaj u Tuzli, gdje je bio predsjednik. Izabran je za glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine, a onda je suspendovan 3 godine kasnije zbog disciplinske tužbe, odnosno presude Ureda disciplinskog tužioca Visokog sudskog i tužilačkog vijeća zbog afere Transkript, koja se odnosila na novinara Matu Đakovića i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, te posredovanje s ciljem saznanja da li će protiv Dodika biti pokrenut određeni postupak. Suđenje Salihoviću nikada nije završeno i potencijalna krivica nije utvrđena. Najmanje 8 Palestinaca ubijeno je u izraelskom vazdušnom napadu na automobil i okupljene ljude u blizini skloništa u gradu Deir al-Balah u centralnom pojasu Gaze. Medicinski izvori u bolnici Al-Aqsa rekao je da je 8 Palestinaca ubijeno u izraelskom vazdušnom napadu u blizini Palestinskog tehničkog koleđa koji služi kao sklonište za raseljene. Povrijeđeni su prebačeni u bolnicu zaprežnim kolima zbog nedostatka goriva. A pogođeno područje je bilo puno ljudi jer ga je izraelska vojska označila kao sigurnu zonu. Više od 36.400 Palestinaca je u Gazi poginulo od 7. oktobra, a velika većina su žene i djeca. Više od 82.600 je povrijeđeno. Još jedan Palestinac je ubijen, a 8 je ranjeno u izraelskom vojnom napadu na grad Nablus na zapadnoj obali, saopštilo je Palestinsko društvo Crvenog polumjeseca. Očevici su ispričali da su izraelske snage izvršile raciju u istočnom dijelu Nablusa, što je izazvalo sukobe sa palestinskim stanovnicima. Video podijeljen na društvenim mrežama pokazuje oblake dima koji se dižu iz područja tokom pucnjave. Aktivisti su podijelili i video na kojem se vidi kako izraelski vojnici vuku povrijeđenog Palestinca i još jednog kako krvari na stepenicama zgradi. Više od 520 Palestinaca je ubijeno od 7. oktobra prošle godine, a oko 5000 ranjeno u izraelskoj vatri na okupiranoj teritoriji. Podaci su Palestinskog ministarstva zdravlja. Nekoliko područja u Južnoj Njemačkoj posljednjih je dana iskusilo padavine kakve se događaju samo jednom u 50 do 100 godina, pokazali su preliminarni podaci Njemačke meteorološke službe. Obilne kiše, teške poplave u 2 najjužnije njemačke pokrajine uzrokuju poteškoće već danima, a deseci hiljada pripadnika hitnih službi od petka na večer neprekidno su na terenu. Hiljade ljudi evakuirano je tokom proteklih nekoliko dana, a još bi ih trebalo napustiti svoje domove. Najmanje 4 osobe su poginule u poplavama, a najmanje 1 vatrogasac se vodi kao nestao. Ukupno oko 20 do 30 mjernih postaja u Južnoj Njemačkoj pokazalo je izrazito visoke vodostaje. U Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru završeno je saslušanje S.J. osumnjičenog za ubistvo Danke Ilić. On je u potpunosti negirao izvršenje krivičnog djela, navode iz tužilaštva. Advokat Živadin Bogdanović rekao je da u dogovoru sa klijentom neće komentarisati saslušanje. S.J. se nakon hapšenja branio šutnjom, a D.D. je priznao ubistvo. Dvogodišnja Danka je nestala 26. marta u Banjskom polju kod Bora, a policija je nakon 10 dana potrage i detaljnih provjera tragova i informacija uhapsila S.J. i D.D. iz Bora, za koje se sumnja da su djevojčicu udarili automobilom, a zatim njeno tijelo stavili u gepek automobila i odnijeli na deponiju. Tijelo djevojčice još nije pronađeno.
Kineska luka u gradu Shenzhenu zabilježila je preko 10 miliona prekograničnih putovanja ove godine. Pogodan transport luke i efikasno carinjenje poboljšali su efekat jednosatnog životnog kruga u području Velikog zaliva. Luka Liantang u južnom kineskom Shenzhenu zabeležila je ukupno preko 10 miliona prekograničnih putovanja ove godine, 5 mjeseci pre nego što je isti rezultat zabeležen prošle godine. Potpuno operativan od februara 2023. Liantang je najnovija kopnena luka između Shenzhena i Hong Konga i jedina koja dozvoljava biciklistički saobraćaj. Prvobitno dizajnirana za 30.000 dnevnih prelazaka, luka sada prima u proseku 65.000 putnika dnevno i dostigla je vrhunac od 100.000 sredinom maja, 3,3 puta više od projektovanog kapaciteta. Pogodan transport luke Liantang i efikasno carinjenje poboljšali su efikat jednostatnog životnog kruga u području Velikog zaliva Guangdong, Hong Kong, Macao i olakšali njegov integrisani razvoj. Bilo je to sve u dnevniku kanala. Ugodan ostatak večeri i doviđenja.